To mi je mnogo važno. Jer živimo jedno specifično vrijeme, braće i sestre. Skoro da ne prođe sedmica, a da ne dobijem neku informaciju da se neki ljudi koje znam razišli, razveli, da neko nekoga nije ostavio, da neko nekoga nije prevario. Čuo sam mnogo puta u zadnje vrijeme, subhanallah, braće i sestre, da ljudi džamija iz naših safova neozbiljno se odnose prema svojim suprugama. Imaju i djecu zajedno, subhanallah. To sve bace pod noge nakon 20 godina braka, zbog nekog trenutka strasti i slasti. To, braćo i sestre, ne mogu da rade oni koji istinski Allahu padaju na seždu. Naravno, mi razumijemo da čovjek može biti slab, ali vjerujte, braćo i sestre, nije izdaju, ne rade oni koji su slabi. To rade oni koji imaju, u sebi imaju neku drugu orijentaciju prema životu. To rade oni koji su izgubili osjećaj koliko je važno da čuvaju to. Koji su jednostavno prestali da cijene vrijednost te porodice. To je samo jedan primjer, braćo i sestre. Dakle, puno je ti neki sadržaj, mi to čujemo danas. Razveli se, razišli se, prevario je, prevarila ga. Uradi ovo, uradi ono, prozvao je, prozvala je, napao je. I ljudi se hrani sad, ljudi vole te vijesti. I zato ove velike neke zvijezde na zapadu Evropi, njihov život takav da oni moraju da se razvedu, da se udaju, da se ožene, da bi došli na naslovnice časopisa. Ljudi žive za to, jer se mase hrane sa takvim pričama. Njihova agenda je dakle da oni imaju 3, 4, 5 brakova iza sebe, da bi onima se pričalo. Njima nije važno što porodicu kao vrijednost oni masakriraju, ali tebi meni mora da je važno. Zato, braćo i sestre, molim vas ovdje, jedan savjet, jedno pravilo. Gledajte iz ovog hadisa ovdje. Muhammed alejhi salatu vesselam nas uči. Javno zaštiti svoju suprugu, a u tajnosti je kritikuj i popravlja ako treba. To se mora čuvati, braćo i sestre. Nijedan brak nije idealan, zapamtite. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se svađao sa svojim hanumama, subhana. Dođe do nerazumijevanja. Nemojte zbog onoga što nam se predstavlja kroz filmove, kroz serije, kroz društvene mreže, da idealizirate nešto što je Allah dao kao zakon da ne može biti idealno. Ne može biti idealno. Kad te najviše na svijetu pazio, nekad će ti imati problema. I zato šta je tvoja obaveza? I tvoja obaveza i kao muže, i kao supruge, jeste da se borite za taj brak. Obje strane moraju da se bori. Ako se samo jedna strana bori, nemoguće da to opstane. Nemojte, braćo i sestre, znate, jedna izreka kaže, oni su se razišli radi toga da djeca ne ispaštaju. Znate šta kaže zapravo nauka i šta kaže iskustvo životno ljudi, na kraju kraja šta kaže vjera? Pa borite se da budete bolji da djeca ne ispaštaju. Najlakše je tako, jel da? Nemoguće, idemo dalje. Nisam protiv toga, Allah je ohalalio to. I to ne možemo suđivati ljude koji uđu u to. Ali pitanje, braću i sestre, u narativu gdje nam se idealizira stvarnost, koliko se ljudi za brak bori. Kod prve prepreke ljudi odustanu, subhanallah. Naravno da ne smiješ trpiti ponižavanje, ne smijete niko ugnjetavati. Ali moram biti svjesni da danas nije muškarce, uglavnom nije niko imao da naučiš da budu muškarci. I današnje žene, uglavnom nije niko imao da ih nauči da budu žene. I onda oni kroz brak, zato što ih niko nije naučio šta je muško i šta je žensko, kroz brak to uče, a to boli, braćo i sestre. I to traje godinama, subhanallah. Da muško nauči da treba da stane ispred svoje žene. A da ona nauči da treba da pita svoga muža. I da imaju skladan, lijep odnos i harmoničan brak. I ovo ne znači da neko nekoga mora da nadvlada u tom braku, da neko mora tu da se postoji, braćo, red kako prioriteta kako Allah dragi dao. Kažu islamski učenjaci, to dokazuje nauka koja se bavi porodicom danas, porodična psihologija. Kada je muž u stanju da usreći svoju suprugu, supruga ako bude sretna bila, onda će biti sretna ta kuća. Zato je na mužu velika odgovornost. Ali isto tako ima i muževa koji su iskušani, pored svoga truda, imaju neko iskušenje. Zato ja bih volio ovdje poruku i sa tim čak oboda da zaokružim. Molim vas. Poruka za muškarce, za muže. Čuvajte svoje supruge, jer je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, najbolji od vas oni koji su najbolji prema svojim ženama, prema svojim porodicama. Čuvajte mentalno zdravlje svojih žena. Čuvajte to, braći i sestre. Ona ne može biti sretna ako želiš da živi samo po tvojim nekim parametrima. Ti moraš da vidiš šta su njene potrebe. Ako ona želi da se druži s prijateljicama, pa nađite mjeru u tome. Ako ona želi da radi, pa nađite mjeru u tome. Naravno, ne smije zanemariti ni muža, ni porodicu i tako dalje. Ali ti moraš kao muškarac da prepoznaš šta njoj nedostaje u životu. Da bi njeno mentalno zdravlje sačuvao. Jer ako ti ne vodiš o tome računa,
Ako misliš da je njoj dovoljno, kuća, djeca, ručak, večera i tako dalje, možda ženu to ne ispunjava, možda je školu završila, možda želi da bude društveno korisna, možda ima nešto društvo da dadni, osim toga da bude dobra kuća, domaćica. To je najvrednije što žena može da ima, braću i sestri. Nakon toga dolazi ostale obaveze. To muškarac mora da prepozna i mora da joj bude podrška u tome, da se na pravi način razvija. Dakle, to je obaveza, zapamtite, obaveza muža, da čuva prije svega mentalno zdravlje svoje supruge. A s druge strane, obaveza žene, supruge, gledajte iz ovih ovdje hadisa kojeg sad čitamo ovdje, njena obaveza je da obezbijedi mir u svojoj kući. Braćo i sestre, žena je ta koja je smiraj muškarcu. I žena je ta koja ako ne napravi mir u svojoj kući, to će da bude brodolom i oluja. Muškarac mora da je pazi, mora da obezbijedi uslove, mora da bude tu zaštita, izvan kuće i u kući, mora da bude zaštita, mora da ide ispred, mora da vodi računa, da predosjeti šta joj treba, šta će ugroziti njeno mentalno zdravlje. Ali žena mora mir da obezbijedi. Sahabike kada ispraćaju svoje muževe iz kuća, samo kažu, idi i donesi na faku i boj se Allaha, nemoj harama u kuću da nam doneseš. Danas dođe i kaže, a vidi, nisim odmah 10 dana, samo sam 7 dana na odmoru bila. A pogledaj kod nje telefona, vidi kod mene telefona. A možda se on zdrobi radeći po 12 sati, jedva ti to donese. I kako da Allah da bereket u takvoj kući subhana? Zar može da bude bereketa tu? A svi bi htjeli, znate, svi bi htjeli da žive kao poslanik alejhi salatu vesselam. Da budu uzor drugima, primjer drugima, da ih ljudi vole, da imaju sreću u životu, u braku i tako dalje. I zato vas zaista molim, dakle, budimo od ljudi koji razumijevaju vjeru na pravi način. Ta se vjera mora pretočiti u našu svakodnevnicu, u naše ponašanje. Ovo je savjet posebno mladim ljudima. Nemojte očekivati idealan brak, nemojte očekivati idealnu ženu, idealnog muža, ali očekujte da kad naiđete u životu na neku životnu situaciju, da se preodgajate kroz to. Posebno, dakle, savjet ženama, majkama, suprugama, bolje je da malo donese sa halalo, nego da ga opteretiš, da mu leđa slomiš, da ne može to da podnese, da sav bereket izgubite iz toga. To zadovoljstvo što onim što čovjek ima, braćo i sestre, ta mir u kući, ta harmonija koju mogu da imaju braći drugog, gledajte komunikacije između poslanika alejhi selam i Aiše. Pa to nema cijenu, braćo i sestre. Nemojte svoj mir u kući da ugrozite zbog tuđih ljudi, tuđih života koje drugi ljudi žive. Završit ću sa jednom predajom i sad tim ću ako ovo da zaokružiti, pošto mi je važna mi je tema, braćo i sestre, znam da sam oduljio, ali evo, bitno mi je ovo da kažem. Kad je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, došao mu gost jedan, čovjek mu došao i kaže, Allahu poslaniče, gladan sam, nemam šta da jedim. Gladan sam, Allahu poslaniče. Poslanik, alejhi ve sellem, pita prvo svoje hanume, kaže, imamo li šta hrani? Kakva je situacija? Kažu, nemamo ništa, Allahu poslaniče, teška situacija. Kad kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim ashabima, ima li iko od vas da bi primio ovoga moga gosta, da ga večeras nahrani, da prenoći kod njega? I ovaj ga jedan od ashaba uzima i kreće odmah sa njim svojoj kući. Ne zna šta ima. Zamislite danas, koliko puta muž odustane od sadaki, od nekog dobrovoljnog priloga, jer zna da će mu kući neko prigovarat. Na džumi čuje, u džami čuje, sakuplja se, krene on, a neću svađe u kući, ma nemoj, haosa, bogati. Jer bolje je torbu da kupi nego da uvakuf dadni. Braćo i sestre, to je realnost koju mi živimo, subhanallah. A svi bi htjeli bereket u društvu, u našoj kući, u imetku, na faki i porodcama našim. I dolazi ovaj ashaba, dolazi kući, nije ženi rekao, dolazi kući, kaže, ženo, što imamo da se jede? Kaže, ima samo hrana za djecu. Kaže, uzmi tu hranu koju si za djecu. A gledaj, znao je da ne, zato što je čestita, subhanallah. Nije mu rekla, a što si to ti doveo, čovjek? Pa što će ti to? Ti se radi god da nešto dovodiš sada goste. Što nije kod drugih doveo, nego ti ovdje sad našao nešto. A gledajte, braćo, koji je rezultat? Gledajte rezultata, subhanallah. I kaže od njoj, uzmi tu hranu, djecu zabavi i uspavaj, ne gladni zaspu, ne gladni legnu. Uzmi tu hranu i pripremi za naše goste. I ugasi svjetlo i mi ćemo jesti sa njim. Naši će tanjiri prazni da budu. Mi ćemo kaškama da udaramo. A on će da jede. Da ga ne bi uvrijedili, da ne bi kazao, čovjek, pa imate li vi zašto ste ovo radili? Da ne osjeti da mi nemamo, subhanallah. I tako su radili. Jednu noć, braćovi i sestre. I sutradan poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allah je zadivljen
dijelom koje je ovaj čovjek sinoć uradio. I zbog njega Allah objavljuje kuranski ajet kojeg će ljudi do sudnjeg dana da uči. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. I drugima daju više iako i njima treba. I zato, braćo i sestre, ako želimo mir u našim kućama, molim vas, zlatno pravilo, nemoj da ti dunjaluk bude najveća briga. Oprosti svome bračnom drugu i bori se da zajedno idete prema Allahu i njegovom zadovoljstvu. Ja molim Allah da nas pomogne da takve kuće naše budu, da na takva stanja u kućama budu, da nas on počasti da ličimo na poslanika alejhi selam i njegove hanume i da nas on počasti da nas on prepozna na sudnji dan kao istinske sljedbenike.